U nizu ostvarenih rezultata šahisti Teslićkog šahovskog kluba Mladost ponovo su briljirali. Uspjesi ostvareni na kadetskim i omladinskim prvenstvima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine otvorili su im vrata za učešće na evropskom šampionatu. Bio je to razlog da budu gosti načelnika opštine Milana Miličevića. Na kadetskom i omladinskom prvenstvu Republike Srpske imali smo najviše osvojenih medalja, 7 medalja, od toga 3 zlatne, 2 srebrne i 2 bronzane na kadetskom prvenstvu i omladinskom prvenstvu Bosne i Hercegovine. Prvi put do sada u istoriji 4 naših kadeta i omladinaca plasirala se na evropsko, odnosno svjetsko prvenstvo. Znači, ukupno smo imali 5 medalja, 2 zlate, 2 srebrne i 1 bronzanu. Sad se zahvalio načelniku i mislim da je ovo veoma lijep gest što se tiče načelnika i ovo je već ustaljena praksa da imamo prijem po posli ovih uspjeha, tako da načelnik ima veoma razumijevanja za nas. Nadam se da ćemo postići neke druge rezultate koje idu u korist šaha u smislu pomoći, a najbitnija nam je podrška ovako i kroz ove prijeme. Čestitajući im na postignutim rezultatima, načelnik Miličević je mlade šahiste okarakterisao pravim reprezentima opštine, te naglasio da ga posebno raduje interesovanje mladih za ovaj sport. Ovdje se radi o kontinuitetu uspjeha na svim prvenstvima na kojima oni nastupaju. To je naravno velika stvar za sam klub, ali i za reprezentovanje opštine Teslić na svim mjestima gdje se oni pojavljuju. Ono što posebno raduje su ovi mlađi takmičari, jer svake godine vidimo nove mlade takmičare, takmičarke koji predstavljaju znači budućnost. Klub ima znači kontinuitet i on obnavlja članstvo, tako da evo već koliko rekoše preko 50 godina on funkcioniše sa mnogo, mnogo uspjeha. U dvorovima sam bila prva, a na BiH sam bila druga. Načelnik Miličević je mladim šahistima poželio još bolje uspjehe na daljim takmičenjima, te im poručio da će u tom smjeru imati materijalnu i svaku drugu podršku njega i opštinske uprave.